U ponedeljak 2. decembra očekujemo jednu značajnu posetu francuskog ambasadora, to je novi ambasador u Republici Srbiji, Franz Louis Falcone, i on je u prvoj poseti gradu Pirotu od kako je postao novi ambasador Francuske Republike. Povodom ove posete imamo jedan značajni događaj, a to je interaktivna izložba 2. decembra u 6:15 popodne, i to je izložba France Emotion. Izložba je o francuskoj arhitekturi, o francuskim muzejima i dvorcima. U pitanju su fotografije koje uz aplikaciju sa Google Play-a postanu interaktivne, odnosno žive i postanu trodimenzionalne. Po prvi put u našem gradu se organizuje ovakva izložba, ovakve vrste interaktivna, koja je sada postala hit u svetu. I mogu da kažem da u saradnji sa Francuskim institutom i sa francuskom ambasadom upravo su izabrali grad Pirot uz gradove Beograd, Niš, Novi Sad i Kruševac da ima postavku ovako značajne izložbe. Što se tiče posete novog ambasadora, njegove ekscelencije Jean-Louis Falconea, on će imati niz značajnih događaja i poseta. Posetit će od 4 do 6 Tiger Tires, odnosno Michelinovu fabriku u Pirotu, i imat će prvi sat sastane sa top menadžmentom Tiger Tiresa. Od 6:15 popodne očekuje nas otvaranje izložbe. Izložbu će otvoriti francuski ambasador i gradonačelnik grada Pirota Vladan Vasić, a posle toga imat će sastanak sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem.